molim Allaha dželešanu da ovo naše druženje danas bude korisno i da bude tako da ga praktično možemo više doživiti i primijeniti. Pa ako dozvolite, imam, vidim da još neko ulazi, ja bih krenuo da ni vama ne oduzimamo mnogo vremena, jer vidio sam da su neki malo ranije uključili se, što je, hvala Allahu, onaj znak da ipak ljudi žele da završe i da se pripreme za iftar za Allahu pomoć. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi, hamdan kathiran, tayyiban, mubarakan fih, kama yuhibbu rabbuna wa yarda wa usalli wa usallim ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Dobro djelo za koje nema nikakva nagrada. Ne govorimo o bilo kojem dobrom djelu, nego o dobrom djelu koje uradi neki vjernik. Da li može da se desi da neko od nas uradi neko dobro djelo, ispuni sve propise i da na kraju za to dobro djelo nema nikakvu nagradu? Da budem jasniji, uradi ga iskreno, radi Allaha, uradi ga po propisima, međutim, za to dobro djelo nema nagradu. Ili, može li se desiti ovako, da čovjek uradi dobro djelo, vjernik ili vjernica, i na kraju, umjesto da dobije potpunu nagradu za to dobro djelo, ne dobije potpunu nagradu, već dobije jedan mali dio nagrade. Mnogo manji od onoga što bi moglo i što bi trebalo da se dobije. Jer mi znamo da je Allah dao ovom umetu blagodat da za svako dobro djelo bude desetorostruka nagrada. Svako dobro djelo, desetorostruka nagrada. Pa tako recimo, ko klanja 5 dnevnih namaza, kao da je klanjao 50. To je blagodat specifična za umet Muhammeda alejsalatu vesselam. Međutim, veoma često, ne samo da nema desetorostruke ili višestruke nagrade za djelo koje se uradi, već često ta nagrada bude umanjena, a ponekad bude anulirana. Dakle, ne bude nikakve nagrade za ono što se uradi. Da ne bi daleko otišli, da navedimo odmah jedan primjer. Vi ste čuli za Amar ibn Jasira. Amar ibn Jasir, poznati ashab Allahovog poslanika, ali selam, jedne prilike ušao je u džami. U džami su sjedili neki tabiini. Amar je ušao, klanjao je 2 rekata i klanjao je prilično kratko. I onda je, kada je završio namaz, prišli su mu ljudi i rekli mu: o Ebu Jakzan, vidjeli smo te da klanjaš, ali kada si klanjao, klanjao si prilično kratko. Prilično kratko. Kaže Amar: jeste li vidjeli ili jesi li vidio da sam izostavio nešto od namaza? Kaže: ne. Kaže: uradio sam tako da ne bi moja koncentracija u namazu odlutala, da ne bi moj fokus otišao u namazu. A zatim kaže: čuo sam Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako kaže: neko od vas obavi namaz, a potom se okreni da ode, a od namaza nema osim desetinu nagrade, ne 10 puta nagrade, nego desetinu nagrade, ili devetinu, ili osminu, sedminu, šestinu, petinu, četvrtinu, trećinu ili polovinu nagrade. U ovom hadisu Allahu poslanik alejhi salatu vesselam opisuje da ono što se dešava sa dosta ljudi jeste da klanjaju, ali da nemaju ni desetinu ili polovinu nagrade za svoj namaz. Što znači da postoje mnoga dobra djela za koja, kada ih neko uradi, ima manju nagradu nego što možda zamišlja ili nego što možda će očekivati da dobije. Ovo je primjer umanjene nagrade, sasvim umanjene nagrade. Međutim, sljedeći primjer će nam pokazati da zapravo može se desiti da čovjek nikako ne stekne nagradu za ono što uradi. A to je hadis
kojeg bilježi ima Muslim u Sahihu od jedne od žena Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, da je Allahov poslanik sallallahu alihi wasallam rekao: "Men eta arrafen fese'alehu lem tuqbel lehu salatun arba'ine jevma." Ko ode vidovnjaku ili gataru i upita ga za nešto, ne prima mu se namaz 40 dana. Dakle, ova osoba koja klanja iskreno, klanja po propisima, klanja na vrijeme, ne prima joj se namaz nikako zbog veličine grijeha odlaska vidovnjaku ili gataru. I zbog toga je veoma važno, braće i sestre, da znamo s jedne strane kako da ispunimo, izvršimo djelo, da možemo za njega steći potpunu nagradu i kako da sačuvamo da ne izgubimo nagradu za svoje djelo. I to je večerašnja ili današnja naša tema. Dakle, na koji način da sačuvam da ne izgubim nagradu za djelo i na koji način da se nagrada za moje djelo poveća ili povećava. Da li je to moguće? Zbog prethodno navedenih hadisa, hadis Amara ibn Jasira, kojim se opisuje djelimišta ili kako se dobija ili stiče umanjena nagrada za namaz, i zbog hadisa jedne od žena Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, u kojem se spominje da se nema nikako nagrada za namaz, potrebno je da znamo šta znači ili kakvi su to oblici primanja dijela kod uzvišenog Allaha. Jer svako od nas želi ne samo nagradu da ima, nego da mu dijelo prije svega bude primljeno. Onda kad je primljeno, onda on ima nagradu za svoje dijelo. Vratit ćemo se onom hadisu u kojem se spominje da namaz mu se ne prima 40 dana, tako što ćemo reći šta znači da mu se ne prima namaz. Znači li da ne treba klanjati ili znači li da namaz mu nije ispravan? Ne. I jedno i drugo nije tačno. Dakle, namaz je ispravan i namaz je izvršen tako da se sa sebe skida obaveza, onaj ko ga obavi, međutim, ne prima mu se, znači nema nagradu za njega. Nema nikakvu nagradu za njega. Dakle, uradio je, ali nema kaznu što nije izvršio, ali nema nagradu za to što ga je uradio. Ili kako to kod nas kažu sada, neka pozitivna nula. Pozitivna nula. Kada su učenjaci posmatrali ove hadise i druge hadise, rekli su da u hadisima i drugim šerijatskim tekstovima primanje ili kabul dijela, jer kod nas kaže jel ti kabul, jel ti, ili da ti Allah u kabuli kaže, ili kad se kurban ono dijeli kaže kabul osu. Znači, postoji ta želja, velika želja, da se primi dijelo, da bude dijelo kabul, da dova bude kabul, da namaz bude kabul. I svako drugo dobro dijelo. Pa to primanje se spominje, ili ta riječ kabul, spominje se u različitim hadisima na različite načine. Jedan od poznatih načina, raširen među narodom, u upotrebi, jeste da se za izraz kabul koristi ispravnost ili neispravnost određenog dijela. Kao što poslanik alejhi salatu vesselam kaže: "La yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda." Ne prima se namaz nekome ko pokvari abdest dok se ne abdesti. I ovdje kaže ne prima se. Dakle, ovdje primanje znači nije ispravan namaz onome ko izgubi abdest dok se ne abdesti. I zbog toga što postoje različite vrste ovog primanja kabula za djela, neki učenjaci poput Ibn Kajima Ređeuzija spominju stepene primanja djela. Spominju
tri stepena za primanje jednog ili više dijela koja čovjek uradi. Prvi stepen ovog primanja dijela jeste da čovjek uradi dobro djelo, izvrši obavezu, ispuni farz. Nema grijeha, skine sa sebe obavezu, ali za njega nema nikakvu nagradu. I primjer toga je onaj hadis koji spominje čovjeka koji ode vidovnjaku ili gataru i upita ga nešto, da mu se takvome ne prima namaz 40 dana. Takvom se ne prima namaz 40 dana. Dakle, to je prvi stepen, da se uradi, izvrši djelo, ali se to djelo ne prima, iako je ispravno i upotpunjeno. Drugi stepen koji spominje za kabul, primanje dobrih djela, jeste da čovjek uradi, upotpuni dobro djelo, ispravno ga završi i za njega stekne potpunu nagradu. Često ta nagrada može biti višestruka. Ono što je Allah obećao ovom umetu, desetorostruka, ili možda više od toga. Ali treći stepen je ono sa čim želim da se upoznamo, a to je kako da čovjek uradi djelo da stekne višestruku nagradu. Kakva je to vrsta primanja? Da čovjek stekne višestruku nagradu za svoje dobro djelo. To su, ili taj vid, treća vrsta ili treći stepen primanja djela, jeste da to djelo bude posebno primljeno kod uzvišenog Allaha. Da Allah posebno bude zadovoljan sa takvim djelom. Da Allah posebno nagrađuje za takvo djelo. I da se Allah nekada čak diči, ponosi sa tim djelom koje bude urađeno. I da bismo to približili, navešćemo primjere iz hadisa Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam. Ima muslim bilježi u svom sahihu, jedne prilike Allahov poslanik alejhi salatu vesselam išao i naiđe na grupu ashaba koji sjede kao u halki. I kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, šta vas je navelo da sjedite u halki? Šta vas je navelo da se okupite? Kažu, Allahov poslaniče, mi sjedimo i spominjemo, hvalimo Allaha i spominjemo blagodat kako nas je Allah uputio u islam i na tome mu zahvaljujem. Kaže Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, Allaha vam, jel vas ništa drugo nije okupilo osim to? Da niste imali neki posao možda, da vam nije bilo dosadno pa se okupili da sjedite, da niste imali nekoga da čekate. Bilo šta, kaže Allaha vam, tako vam Allaha, jel vas nije okupilo ništa drugo osim to da spominjete Allaha i da mu se zahvaljujete. Kaže oni, tako nam Allaha, ništa nas drugo, Allahov poslaniče, nije okupilo osim ovoga. Kaže Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, ja vas ne pitam zato što sumnjam u vas. Kaže, nego mi je došao Džibril da mi kaže da se Allah ponosi sa onim što vi radite. Da se Allah pred melecima ponosi sa onim što vi radite. Sad, ovo da se Allah ponosi, kažu učenjaci, to znači da Allah melecima kaže, pogledajte te moje robove. Pogledajte šta rade. Pogledajte kako oni zbog mene to rade. To je jedan primjer kako ljudi koji su sjeli da spominju Allah, iako je to zikr gdje može za jedan alhamdulillah, za jedno alhamdulillah, za jedno subhanallah, Allah da dadne desetorostruku nagradu, ovdje se Allah diči, ponosi pred melecima sa ovim dobrim djelom, odnosno sa ovim ljudima koji rade to dobro djelo. Drugi primjer, također ga bilježi ima muslim u svom sahihu, da je
jednog jutra Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam izašao iz Džuvejrine kuće, svoje žene Džuvejrije, i otišao da klanja sabah namaz. A ona je ostala klanjati sabah namaz u kući. Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam nakon sabah namaza ostao je dok se razdanilo, pa dok nije bilo jutro, i tek ujutru nekad vratio se kući. Kada je ušao Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kod Džuvejrije, vidi ona još uvijek sjedi na istom mjestu na kojem je sjedila. I primjećuje Allahu poslanik alejhi salatu vesselam da ona zikri, spominje Allaha. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, jesi li ti od kako sam ja izašao svo vrijeme ostala na tom mjestu? Kaže ona, jesam Allahu poslanik. To jeste, ostala sam i svo vrijeme od sabaha do sada spominjem uzvišenog Allaha. Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, međutim ja sam nakon tebe, nakon što sam izašao od tebe i klanjao sabah namaz, izgovorio 4 rečenice, 4 riječi, 3 puta, koje kada bi se vagale sa svim onim što si ti uradila, rekla, one bi prevagnule. Rekao sam, subhanallahi wa bihamdihi, adede halqihi, wa rida nefsihi, wa zinete aršihi, wa midade kelimati. Neka je uzvišen Allah, hvaljen. Onoliko puta koliko broje njegova stvorenja, ili onoliko puta koliko ima njegovih stvorenja. To je prva stvar. I onoliko koliko je on uzvišeni zadovoljan sa sobom. I onoliko koliko je težak njegov arš, prijestol. I onoliko koliko ima mastila, ili koliko je potrebno mastila da se ispišu njegove riječi. U ovom hadisu Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominje zikr koji je on izgovorio, i sav zikr koji je izgovorila njegova žena, supruga, Džuvejrija, i kako je ono što je on izgovorio daleko vrijednije od onoga što je ona izgovarala. Što znači da iako se radi o istoj vrsti djela, a u ovom slučaju to je zikr, da nekada zikr ili neka vrsta zikra može da bude vrijednija daleko od druge vrste zikra. I u ovom hadisu, a ovaj hadis je veličanstven. Možemo, i ovo će biti mala digresija, možemo vidjeti nekoliko stvari. Prva stvar, da iako se radilo o tome da se klanja u poslanikovoj džamiji i da je imam bio niko drugi do Allahov poslanika alejhi salatu vesselam, njegova žena Džuvejrija klanja namaz u svojoj kući, obavlja namaz u svojoj kući. I ovdje islamski učenjaci kažu, a vi to znate, da ljudima, muškarcima je propisan namaz u džamiji, a ženama je na neki način olakšano da klanjaju u kući zbog eventualnih kućnih poslova. Zbog eventualnih kućnih poslova. To je jedna stvar. Druga stvar, kako i Allahov poslanik alejhi salatu vesselam i njegove žene praktikuju veoma često da nakon sabah namaza zikri. I dugo zikri. Nije to 10 minuta, 15 minuta. Nego kad se završi sabah, vi znate da je poslanik alejhi salatu vesselam sabah namaz uglavnom klanjao dok je još tamno, dok je zora, pa od te zore, tamne zore što bi se reklo, do izlaska sunca, pa onda od izlaska sunca do kad ne nastupi jutro. Svo vrijeme Allahov poslanik alejhi salatu vesselam zikri, i svo vrijeme su zikrile nekada njegove žene, kao što je to slučaj u ovom hadisu. Što znači da nekada čovjek treba ispuniti i pokušati da ispuni i ovaj sunnet. Onda čovjek kroz zikr
može i da se razbudi, pa onda da bude spremniji za, za svoj posao ili za ono što, što radi. U ovom hadisu vidimo još nekoliko stvari. Prva i možda najvažnija jeste veličina ovog zikra, koji sadrži s jedne strane količinu ili kakvoću, a to je koliko puta, pa se kaže neka je subhanallahi wa bihamdi, neka je uzvišen Allah, neka je njemu hvala, onoliko koliko ima njegovih stvorenja. A koliko ima stvorenja Allahu dželešan? Mi kažemo bezbroj. Kažemo da ih ima bezbroj. Pa neka je toliko puta hvala i zahvala uzvišenom Allahu. Druga stvar, da Allah je zadovoljan sa sobom. Allah je sa sobom zadovoljan. Koliko je Allah zadovoljan sa sobom? Neizmjerno. Neizmjerno. Mi kad izgovorimo ovaj zikr, kažemo neka je subhan, uzvišen, čist od svih nedostataka. I neka je njemu hvala. Allah, onoliko koliko je on zadovoljan sa sobom. A on je neizmjerno zadovoljan sa sobom. Zatim, neka je subhanallahi wa bihamdihi koliko je težak njegov prijestol, njegov arš. A nema većeg stvorenja od Allahovog prijestola. Arš je prvo Allahovo stvorenje, arš je najveće Allahovo stvorenje, arš je najčistije Allahovo stvorenje i arš je najteže Allahovo stvorenje. I zatim, kao što kaže Ibn Qayyim, na kraju kaže i neka je subhanallahi wa bihamdihi koliko treba mastila da se ispišu njegove riječi. Ovdje Ibn Qayyim kaže to se odnosi ili podrazumijeva prethodno tri spomenute stvari. Dakle, broj, veličinu zadovoljstva i težinu arša. Zašto? Kaže zato što kada bi se sedam mora ulilo da se ispišu Allahove dželešanom riječi. I sva drva, svo drveće bila pera, ne bi se mogle ispisati riječi uzvišenog Allaha. Ali može biti da se odnosi i na broj. Tako da je ovo jedna mala digresija vezana za ovaj zikr, a hajmo se sada vratiti na ono što je potrebno ili na možda još neki primjer koji će nam pokazati kako određena ili neka djela mogu biti višestruko veća, bolje primljena kod uzvišenog Allaha. Još jedan primjer za to je primjer dvojice ljudi koji su udjelili sadaku u vidu srebrenjaka, srebrnog novčića. Allahov poslanik, alejselatu vesselam, kaže jedan dirhem srebrenjak pretekao je 100.000 srebrenjaka. Jedan dirhem pretekao je, nadmašio je 100.000 srebrenjaka. Kažu mu ashabi, kako Allahov poslanik? Kaže, jedan čovjek ima samo 2 dirhema srebrenjaka, pa uzme jedan udjeli na Allahovom putu. A drugi ima neizmjerno blago, neizmjerna količina imetka. I od njega uzme 100.000 i udjeli ih. U ovom hadisu kojeg bilježi Nesaj, vidimo da Allahu poslanik alejhi salatu vesselam uči, podučava ashabe da nekada nešto što bi u nečijim očima bilo malo ili bezvrijedno, kod Allaha bude veliko. I Allah to primi daleko više, daleko bolje nego što primi od nekoga ko uradi mnogo. I ovo nas navodi na ono što želimo da bude poenta ovog našeg današnjeg druženja. A to je kako da mi sačuvamo svoja dobra djela i kako da uvećamo svoja dobra djela, da njihova nagrada bude veća, odnosno kako da stavimo akcenat na kvalitet, suštinu dobrog djela,
a ne na mnoštvo. Jer vidimo iz pomenutih hadisa da nije važna, da nije važno mnoštvo dobrih djela. Važno je da to djelo bude prihvaćeno, da bude kabul i da za njega postoji, odnosno može da se stekne nagrada. Pa ono što je potrebno da bi se neko djelo primilo, da za njega nagrada bude višestruka, da za njega uopšte postoji nagrada, a onda da ta nagrada bude višestruka, jeste na prvom mjestu da čovjek bude iskreniji u svom dobrom djelu. Ne samo da bude iskren, nego da bude iskreniji. To jeste, što je čovjek iskreniji u svom dobrom djelu, to je to djelo prihvaćenije kod uzvišenog Allaha i nagrada za to djelo je onda i veća i mnogostrukija. Druga stvar je da čovjek bude dosljedan u slijeđenju Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam, odnosno izvršavanju tog djela onako kako ga je uradio poslanik, alejhi salatu vesselam, ali ne samo to djelo, nego načelno u svemu onome što radi. I zato neki ashabi su govorili da čovjek uradi dobro djelo, umjereno, ili da bude umjeren u činjenju dobrih djela i da dobro djelo radi na Allahovom putu, bolje mu je nego da ima mnoštvo dobrih djela koja nisu urađena na pravom putu i koja su urađena na novotarski način, na neadekvatan način. I vidimo da su to ashabi, radijallahu ta'ala anhum, već shvatali i već podučavali ljude tome. I ovo, iako su dva načelno uvjeta za svako dobro djelo, za povećavanje i umnogostručavanje nekog dobrog djela, potrebno je još nekoliko stvari ili treba obratiti pažnju na nekoliko stvari. Od ovih stvari ovisi kako će Allah primiti neko djelo. Hoće li to djelo biti primljeno tako da samo čovjek skine sa sebe obavezu ili će imati desetorostruku nagradu ili će ta nagrada biti višestruka, odnosno da se u nekim slučajevima Allah može dičiti sa tim djelima. Treća stvar, nakon iskrenosti i slijedjenja, dosljednosti slijedjenja poslanika, ali i salatu selam, treća stvar je jačina imana i ljubav prema Allahu. Što čovjek više, čvršće vjeruje u Allaha i što čovjek više voli Allaha, to njegovo djelo bude više primljeno kod gospodara. Četvrta stvar je spoznaja Allaha, spoznaja njegove vjere i šerijatskih propisa. Što čovjek bolje poznaje Allaha, što bolje poznaje njegovu vjeru, što bolje poznaje propise njegove vjere, to je njegovo djelo koje uradi više primljeno kod uzvišenog Allaha. I zato uzvišeni Allah kaže: innama yakhsha Allaha min ibadihi al-ulama. Allaha se istinski boje samo učenjaci. A oni se boje uzvišenog Allaha istinski na ovako opisan način samo zato što su istinski i potpuno spoznali Allaha dželle šanu i potpuno spoznali njegovu vjeru. Tako da bilo ko želi da njegovo djelo bolje se primi kod uzvišenog Allaha, onda je spoznaja, upoznavanje, učenje o Allahu dželle šanu, učenje njegove vjere nešto što će osigurati da se to i desi. Peta stvar je požrtvovanost i trud. Što se čovjek, što se osoba, vjernik i vjernica, više trude da urade dobro djelo, to njihovo djelo ima veći prijem ili više je primljeno i bolje je kod Allaha. Allah ga više voli. I vi znate, kaže, prije su kod nas govorili više, a sad smo vidjeli da to nije toliko teško, a možda u nekim zemljama tamo gdje vi stanujete, jeste, kao što i kod nas, nije isto u Sarajevu i u Tuzli, i nije isto u Tuzli i u
ne znam, ovom manjem entitetu, postoji razlika. Pa nije isto islam sprovoditi i živjeti kod, u arapskom svijetu i kod nas. I nije isto živjeti islam kod nas ili negdje na zapadu ili na istoku. I nije isto živjeti islam sa ashabima radijallahu anhum i sa Allahovim poslanikom i u našem vremenu. I zbog toga je došlo da je Allahov poslanik ali i salatu wasalam spomenuo da onaj ko se bude pridržavao vjeri u ahiri zemanu, da je to kao da drži žaravicu u ruci. Žaravicu u ruci. I da će nagrada nekoga ako se tako bude čuvao, pridržavao svoje vjere, biti poput 50 ashaba. Nagrada za nekoga u našem vremenu, kome je teško da se pridržava vjere, ali je dosjedan, nagrada će mu biti kao 50 ashaba da se pridržavaju vjere. Stvarno, to je nekada teško. Zamislimo, tako su ashabi pitali, Allahov poslaniče, kaže, a poslanik ali salatu selam, doći će vrijeme u kojem će čovjek imati iskušenja ili bit će velika iskušenja, pa će se pridržavati vjere. Kaže, ali jedan od njih će imati nagradu, kaže 50. Kažu, Allahu poslaniče, 50 među njima ili 50 među nama? Kaže, ne, nego 50 među vama. 50 među vama, o ashabi. Tako da vrijeme, odnosno okolnosti koje iziskuju od nas da se više potrudimo, da više uložimo trud, da se više požrtvujemo, je jedan od faktora zašto i kako jedno djelo može da bude više primljeno kod uzvišenog Allaha. To je peta stvar. Šesta stvar je eliminacija ili nastojanje da čovjek pri sebi nema loših djela. Koliko god je to moguće. Vi znate, po društvenim mrežama je kružilo to da je primjer onoga ko radi dobra djela ili primjer nekih ljudi koji rade dobra djela kao primjer osobe koja ima probušenu posudu za vodu ili za nešto drugo i sipa u nju šta želi, vodu ili nešto drugo. I onda, pošto je probušeno, to curi iz te posude i on koliko god sipa, to sve iscuri. Jer ima pri sebi određenih grijeha. Ima pri sebi određenih nedostataka. Jedan primjer za to je onaj čovjek koji obavlja namaz redovno, propisano, ali odlazi vidovnjaku. I znate koliko je, nažalost, rašireno. Ne samo da u nekim selima to postoji, sada postoje Facebook stranice, YouTube kanali, na televiziji emisije, gdje vidovnjaci ljudima proriču šta će im se desiti, kako će im se desiti, šta da urade i kako da urade. To je jedna stvar. Zatim, druga stvar što se tiče eliminacije loših djela, u hadisu kojeg bilježi Ebu Davud, to je da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao innal hasede ya'kulul hasanat kema ta'kulul nar al hatab. Doista zavist jede dobra djela kao što vatra jede drva za ogrjev. Uništava ih. I ovo su dva primjera gdje osoba radi dobra djela, ali ima pri sebi loših osobina. Ili zavist, ili mržnja, ili uobraženost, ili oholost. I te osobine razlogom su da dobro djelo bude manje primljeno, da nagrada za dobro djelo bude manja. I zato ih treba eliminisati koliko je god moguće. I mi često spominjemo da čovjek, kada je u pitanju eliminisanje negativnih stvari, mora prvo da negativna pogrešna ubjeđenja izbaci iz svog života, iz svog srca, iz svoje glave. Mi to kažemo pogrešno vjerovanje, pogrešan akajd. I često se među vjernike kroz medije, kroz obrazovanje uvuku ta neka pogrešna vjerovanja koja su devijantna u odnosu na ono što Allah dželle šanuhu hoće od nas
da vjerujemo i kako da vjerujemo. I zato poslanik, odnosno Allah Dželešanu kaže svom poslaniku, ali i salatu selam, odnosno ashabima, in amenu bi mislima amentu bihi faqad ihtadaw. Ako oni budu vjerovali isto ono što i vi vjerujete o ashabi, oni će biti na pravom putu. I to je prva stvar koju se trebamo čistiti. Dakle, negativnih, pogrešnih ubjeđenja, vjerovanja. I druga stvar je da se klonimo velikih grijeha. Velikih grijeha ruku, velikih grijehova i grijeha jezika i velikih grijeha srca. A onda poslije toga, koliko čovjek uspije malih grijeha da se kloni, jer za male grijehe Allah dadne da ih očisti ili izbriše namaz, abdest i druga dobra djela. I sedma stvar, što se tiče ove požrtvovanosti, ima još jedan tu hadis. Kada je poslanik alejhi salatu vesselam rekao Ajši, inne ejraki ala qadri nasabiki. Tvoja nagrada je shodno tvom trudu ili shodno tvom umoru. I ovo je načelno pravilo. Međutim, može se desiti da čovjek dobije ogromnu nagradu, a nije nužno da se namuči, napati, da uradi neko dobro djelo. Naročito što ne ciljano da ide, da se muči, da radi određeno dobro djelo. Ali ako se desi da čovjek bude u situaciji da se mora napatiti, da mora više se potruditi, onda svakako, kad nije do njega, nagrada za to dobro djelo je višestruka. I na kraju, ustrajnost u dobrim djelima. Evo, bilježimo se i kraju. Ustrajnost u dobrim djelima. Da čovjek ustraje. U hadisu kojeg bilježi Buharija, stoji da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao: Saddidu wa qaribu. Wa'alamu ennehu lej yudhilal jannata ahadan minkum analu. Kaže, potrudite se da radite najbolja dobra djela. I ako ne možete najbolja, onda ona koja su bliža najboljim dobrim djelima. I znajte da nikoga od vas u džennet neće uvesti njegovo dobro djelo. To jeste, dobro djelo nije vrijedno da zbog njega uđeš u džennet. Ono je razlogom da uđeš u džennet. A zatim, Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam kaže u sličnom hadisu kod u rivajetu kod Ajše radijallahu anha, saddidu wa qaribu, trudite se da uradite najbolje moguće dobro djelo. Ako ne možete, onda ono iza toga. A zatim kaže, wa inna ahabba al-a'mali ila Allahi adwamuhu wa inqal. Znajte da je najbolje djelo, ili Allahu najdraže djelo, ono u kojem je čovjek ustrajan, koje je čovjek istrajno radi, pa makar to bilo malo dobro djelo. I zbog toga mi vidimo nekada da ljudi, recimo, spremni su u Ramazanu uraditi mnoštvo dobrih djela. Čim prođe Ramazan, stanu, zaustave se. Kao da nemaju više svijest i kao da nema više prilika da se uradi dobro djelo. Dok ćemo vidjeti da onaj koji je ustrajan u dobrim djelima, on radi stalno ta dobra djela, ali u Ramazanu ih poveća. Poveća ih. Pa recimo, klanja svaku noć vitr namaz, bar tri rekata, jer vitr namaz je noćni namaz. Ali kad dođe Ramazan, on na to doda i teravih. Doda 8 ili 10 ili 20 rekata. I onda poslije Ramazana ne prestaje sa klanjanjem vitr namaza, nego ponovo nastavlja sa klanjanjem vitr namaza ili još klanja dodatno 2 rekata. Povećava poslije Ramazana dok ima onog elana ramazanskog. Tako da je ustrajnost u djelima veoma važna. I veoma je važno svako djelo koje radi, dobro djelo naročito, da ne bude ono kao što je u školama učenje kampanjski, sezonski.
nego da budemo ustrajni u dobrim djelima. I vjerujte da to se odnosi i na namaz, to se odnosi i na sadaku, to se odnosi i na učenje zikra, na učenje Kur'ana, na prisustvovanje na halkama. Evo, malu digresiju da napravim. Imao sam na halki prije Ramazana halka sufari. I na halku je došlo nekoliko ljudi koji su već ranije malo učili sufaru, pa su, vidim ja, znaju oni pomalo onaj harfove pogoditi, ne znaju tečno čitati ili neke harfove pogrešno. Međutim, među njima jedan momak, on najslabije zna. I on je vidio da najslabije zna i to mu je povećalo, da kažem, njegovu neugodnost. I on je, kad god hoće da nešto kaže, muca. Muca. O treme muca, nije kad normalno priča. I ovi su, ne znam, nekako bili, imali su dovoljno samo pouzdanja, da ponekad bi izostali sa halki. Međutim, ovaj nikad nije izostavio sa halki. Nikada. I kad smo završili sufaru, on je bio među najboljim. A onda smo imali halku teđvida, gdje se uči ispravno učenje Kur'ana. I isto se desilo. Nikada on nije izostao. A imali smo samo dva puta sedmično halku, i u prvom i u drugom slučaju. Nikada nije izostao. I na kraju, komotno mogu da kažem, da je bio najbolji. Dakle, bio je ustrajan u odnosu na sve one koji su bili bolji od njega, pretekao ih je, postao je bolji. Postao je bolji samo iz ovog razloga, a to je da je redovno učio i da je redovno dolazio. Tako da ta ustrajnost ta znači. Ja bih volio na kraju da u nekoliko samo minuta navedemo primjere, konkretne primjere, kako mi možemo sada u Ramazanu, a i poslije Ramazana, da popravimo da naša djela budu bolja. Prvo ću navesti primjer namaza. Primjer namaza, a onda ću navesti primjer posta, a vi analogno tome uzmite i ostale stvari. Namaz ima svoja tri sastavna dijela. Ne farzove namaza, nego tri sastavna dijela. Prvi su oni koji se tiču pokreta. Dakle, stajanje, kijam na namazu, ruku, seđda, vraćanje sa rukua, sjedenje između seđdi, sjedenje na tešehudu. To su postupci. Zatim, druga stvar u namazu su izrazi, riječi, zikrovi, dove i učenje Kur'ana koje čovjek izgovara. Ono što se izgovara. Poput početnog tekbira, poput učenja Fatihe, sure iza Fatihe, zatim tekbira pri odlasku na ruku, dove na ruku i tako dalje. To su ono što se izgovara. To je ono što se izgovara. I treća stvar jesu stvari koje se tiču srca. I ono što se tiče srca su tri stvari također. Zapamtite ih. Prvo ćete znati, a to je nijet. I to svako od nas naučio je da ne može obaviti namaz dok ne zanijeti koji namaz želi da klanja. Hoće li da klanja podne ili ikindiju, akšan ili jaciju, hoće li da klanja farz ili na firu. To je nijet. Prva stvar kod dijela srca u namazu jeste nijet. Druga stvar jeste fokusiranost ili koncentrisanost na ono što učimo. Na ono što izgovaramo. Dakle, kada ja učim sami Allahu limen hamide, da znam da to znači Allah se odaziva onome koga hvali. Kada kažem Rabbena velekel hamd, da to znam znači gospodaru, neka je tebi hvala. Kad kažem ettahijatu lillahi, osaravatu wat tajibat, neka su veličanja ili sva veličanja pripadaju Allahu i svi namazi i sva dobra djela i lijepe riječi. Da znam da to znači. I sve ostalo, to je da budem fokusiran i koncentrisan, da pratim u mislima, svojim srcem, ono što izgovaram. I treća stvar je da osjetimo, da osjetim u namazu, u svakom namazu, skrušenost. Da
osjetim strahopoštovanje prema uzvišenom Allahu kad stanem pred njega. I da to bude minimalno na svakom rekatu. Da bude jednom na svakom rekatu. I onda što više na neki način vježbam, ako se tako može reći, da osjećam strahopoštovanje u namazu prema uzvišenom Allahu, to ću više osjećati strahopoštovanje prema Allahu i mimo namaza. To je vezano za namaz. Dakle, u namazu imamo tri vrste dijela, odnosno imamo postupke, imamo riječi i imamo dijela srca. Prije svega nijet, ili imamo kod toga tri stvari, nijet, zatim koncentrisanost i skrušenost. I na kraju, da prebacimo to na post. Prebacimo to na post. Ili da vidimo kroz primjer posta kako bi to izgledalo. Može neko da posti, da nije tio. Poslije se hura da posti taj dan od Ramazana. I toga dana nije jeo, nije ništa pio, nije čuvao se intimnog odnosa. Uradio sve ispravno. Ali od svog posta možda nema ništa. Subhanallah. Čitav dan mučio se ili mučila se, a da nema ništa. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, kako stoji u hadisu kod Buharije, men lem yada qawla zur wal amala bihi fa laysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Ko ne ostavi ružne riječi i loše postupke, Allahu nije potrebno, ne treba Allahu da ostavlja hranu i piće. Nije mu potrebno. Allahu ne treba naš post. Allahu ne treba naš namaz. Allahu ne trebaju naša dobra djela. Kada bismo svi ljudi na zemaljskoj kugli, svi, muški, ženski, sve nacije, sve države, svi bili nevjernici, to najgori oblik nevjernika, Allahu to ništa ne bi umanjilo u njegovoj vlasti, u njegovoj veličini. I ništa mu ne bi povećalo kada bi svi ljudi, bez izuzetka, bili vjernici, najbogobojazniji vjernici. To mu ništa ne bi povećalo u njegovoj veličini i njegovoj vlasti. Ali potrebno je nama, braći i sestri, nama je potrebno. I zato je važno da kao što hoćemo nagradu za namaz, da imamo i nagradu za post. I kao što smo, nadam se, do sad shvatili, osim forme koju ispunimo, osim propisa koje trebamo da ispunimo za oblik posta, da bi ono što kaže se post bio ispravan u tom šerijatsko-pravnom smislu, da nam taj post bude ispunjen onim što je potrebno. I zato Gazali, čuli ste Šejh Buhamed Gazali, poznati alim, spomenuo je tri vrste posta. Prvi, to je post većine ljudi. A to je post oni koji shvataju da je post da ne jedu i ne piju, odnosno ne urade ono čime se prekida post. I to je post većine ljudi. Ima post posebnih ljudi. A to je post, nadam se, svih vas, post onih koji ne jedu i ne piju, ali i čuvaju se svih grijeha tokom posta. Svih grijeha. Kutiba alaikum usijam, propisan vam je post, kema kutiba ala ladine min kablikum, kao što je bio propisan onima prije vas, da biste se grijeha sačuvali. La'allakum tattaqun. Da biste se grijeha sačuvali, da biste bili bogobojazni. To je druga vrsta ljudi koji poste. I treća vrsta posta ili treća vrsta ljudi su oni koji su izuzetni postači. A koji su to izuzetni postači? Ja se nadam da ćemo mi stremiti, makar u ovome što je preostalo od Ramazana, da budemo izuzetni postači. To su oni koji ne rade ono što kvari post. Ne jedu, ne piju. Koji se čuvaju grijeha, čuvaju se harama, uput one druge skupine, i na to nadodaju dobra djela. Dakle, povećavaju svoja dobra
djela. E to je, on kaže, saumu hasat il hasa. Post izuzetno izuzetnih ili izuzetno posebnih ljudi. Oni su shvatili vrijednost, pravu vrijednost posta i mogućnosti koje čovjek ima u Ramazanu tokom svog posta. Iako ovo, kada je u pitanju post, važi i za dane mimo Ramazana kada se posti dobrovoljni post. Ako pogledamo ovo, onda na osnovu ovoga možemo da posmatramo svoja ostala dobra djela. Da ne uradimo nešto što će ih umanjiti ili pokvariti i da uradimo sve ono što je potrebno da nam ta djela budu više primljena i da ta dobra djela kod Allaha dželešanu budu na daleko većem stepenu od toga da je djelo za dobro, jedno za drugo dobro djelo primljeno, odnosno da ima jednostruku ili desetorostruku, već da ima višestruku nagradu kod uzvišenog Allaha. Molim Allaha dželešanu da budemo do njih koji će znati ove stvari na najbolji način da primijene i da na najbolji način iskoriste svoja dobra djela. I zato je Abdullah ibn Mes'ud primijetio kako u njegovo još vrijeme ljudi postupaju. Pa je rekao, vi radite više dobrih djela od ashaba Allahu poslanika alejhi salatu vesselam, a oni su bolji od vas. Kažu, kako? Kako? Kaže, oni su manje voljeli dunjavog ili manje bili vezani za dunjavog i više su stremili ka ahiretu, prema ahiretu. I to je ono što mi želimo da imamo svojim dobrim djelima. Da naša dobra djela budu kvalitetna, ne mora ih biti mnogo, da budu kvalitetna i da budu što više primljena kod uzvišenog Allaha. Molim Allaha dželešanu da tako bude za ono što ja radim i za ono što svi vi radite i što ćemo uz Allahovu pomoć u budućnosti više raditi. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka rabbi wa atubu ilaik. Ja se zahvaljujem svima vama na prisustvu i zahvaljujem se Švedskoj danskoj organizaciji na organiziranju ovog druženja. Možda vas je malo iritiralo ovo kablo koje je išlo tamo vamo, ali mislim da je fina prilika da se družimo. Zahvaljujem se svima vama koji ste se uključili u ovo druženje, odnosno predavanje. A ne znam kakav je običaj, ja bih volio bar sljedećih nekoliko minuta, ukoliko ima potreba, da nešto vi kažete, odnosno eventualno da neko pita ako ima potrebe za tim. Pa eto, Bujro. Ne znam, Halim, ako je tu, da nam on kaže kako to ide. Pa ako imaš ko kakvi pitanja, znači ne može, napiše u chat dole, pa ti pročitaj i odgovori ako možeš. Dobro. Pa ću mi par minuta što ti reći, dok li ti možeš je. Pa eto, i mi se pripremamo za iftar. Ajdišela. U nas je za sada trenutno tek, u stvari, tu negdje malo manje. Pa više. Dva sata. Dva sata, u nas je 20 do 15, do 9. Ajde, maš. Ajdišu, budem kao, ima, kao, da je, kao da je neko digao ruku, a ja ne mogu da onaj uđem na čat, ne mogu da ga nađem. Pa evo, dok ja i nađem čat, da vidimo, ili možda da nam Halim pročita onaj. Imate ovdje opciju za braću, mogu se javiti i onaj pitati. Eto, sestrama možda je prikladnije da onaj. Možda je tebi še direkt tamo u čatu, nemaš ništa, niko nije pisao, se čekamo. Nemam ja u čatu onaj ništa. Ja budem ako znači još ako ima neko da postavi pitanje, vezano za temu ili mimo teme, še tu da odgovori, pa budem. Čekajmo še koju minutu pa vidimo. Evo ovdje vidim pitanje jedno ima, da li se daje kaucija, da li se daje zekat na kauciju za stan. Kad biste nam pojasnili
o kakvoj se kauciji ili kakvom vidu kaucije radi, jer ovako na osnovu ovoga ismete, jel biste mogli pojasniti o kakvom se vidu kaucije radi? Kada se ulazi u stan, položili ste novac. Novac za šta? Da ćete kupiti stan. Aha, to je onaj kao dobro. Ovako, ako imate nisab za zekat, dakle ispunjavate nisab za zekat i ta kaucija na neodređeno vrijeme kod jednog dijela učenjaka ona ima status duga. U kom smislu status duga? Dug da kao da je neko došao i tražio vama da mu posudite novac i on sad to drži kod sebe. I ima taj novac. Taj novac nije kod vas. Kod tog dijela učenjaka taj dio novca koji ste vi dali kao kauciju ne računa se u ono na što se daje zekat. Tako da drugi učenjaci kažu drugačije, ali na tu kauciju ne morate davati zekat, ne samo ne morate davati zekat, nego se ne uračunava uopće u zekat, jer recimo ako imate na računu ili kod kuće nekog imetka, dakle taj imetak koji ste dali za kauciju ne sabirate sa tim. Ostaje samo ono što imate kod kuće, odnosno na računu. Samo malo da vidim, bilo je šta možemo učiti u Ramazanu za naše umrle. Da li možemo u njihovo ime iftar pripremiti postačima? Prvo, možete učiti, i to je najbolje, da se uči dova za mrtve. Mnogo je, ljudi često kod nas hoće da poklone dobra djela za mrtve. A jedna od najboljih stvari jeste dova. I Allahov poslanik alejhi salatu vesselam kaže kada čovjek umre, prekidaju se njegova dobra djela osim u tri slučaja. Da ostavi znanje koje koristi ljudima, trajna sadaka i dijete koje dobije za njega. Pa ove tri stvari su stvari koje možemo uraditi za naše umrle, Allah da im se smiluje, i možemo dobiti uvijek. Dakle, dova je najlakša, a je veoma, veoma vrijedna stvar kada je u pitanju ono što možemo uraditi za naše mrtve. Druga stvar, da li možemo pripremiti u njihovo ime iftar? Može se pripremiti u njihovo ime iftar i može se dati sadaka na njihovo ime. Dakle, neko hoće da da 10 maraka ili 10 eura ili 100 maraka ili 100 eura više ili manje, da da na ime da sevap, nagrada za tu sadaku ide njegovim roditeljima ili tome slično. Tako da može, isto tako može da se priredi postač, da nagrada za postače ide umrlima. Allah najbolje zna. Da vidimo što ovdje ste rekli. Ja klanjam između suneta i farza. Kad klanjam između suneta i farza, ja učim salavat na našeg poslanika sallallahu alaihi wa sallam i nastavim klanjati. Da li možda griješim? Kada klanjate između suneta i farza, možete raditi, ne morate raditi ibadet. Nikakav ibadet ne morate raditi. Ali pretpostavljam da mislite kada dođete u džamiju ili kada neposredno poslije suneta hoćete da klanjate farze, onda je propisano da čovjek uradi bilo koje je dobro djelo koje želi. Može da uči Kur'an, može da izgovara zikr, može da uči salavat kao što vi radite, ne sa namjerom da onaj to stalno radi, nego s namjerom da i preko toga uradi dobro djelo. Tako da može da se uči salavat, može da se uči zikr, može da se uči dova, može da se uči Kur'an. Možda je najbolje, ako je u pitanju klanjanje u džamatu, da čovjek uči dovu tada, jer dova između ezana i kameta
se prima, odnosno ne odbija, kako je rekao Allahov poslanik, ali i salatu selam, ali možete, ako želite, i učiti salavate, to nije greška. Doduše, ako ne klanjate kod kuće, nego se klanja, ako ne klanjate u džamiji, nego klanjate, recimo, kod kuće, onda najbolje je čim klanjate sunete, da klanjate i farze, i onda isto tako poslije farza da ne odlažete klanjanje suneta, i vi znate da su neki učenjaci zbog toga što su neki namazi obogaćeni, ako možemo tako reći, sa pritvrđenim sunetima, poput sabahskog namaza, on ima pritvrđene sunete prije, podnevski namaz prije i poslije farza, akšamski poslije farza, jacijski poslije farza, to su pritvrđeni suneti. I neki su učenjaci, da bi se sačuvali ti suneti, rekli bolje je da se odmah klanjaju poslije farza ti suneti, pa onda da se zikri, da ljudi ne bi dali prednost onome što je manje vrijedno u odnosu na ono što je više vrijedno. Jer namaz sadrži u sebi zikr, sadrži u sebi dovu, sadrži u sebi slijedjenje poslanika, alejhi salatu vesselam, sadrži u sebi poniznost prema Allahu dželešanu, i pritvrđen je da ne bi čovjek zbog zikra ili nečega drugog zanemario te sunnete pritvrđene poslije namaza, pa kažu bolje je da čovjek odmah klanja pritvrđene sunnete. Tako da ako klanjate, recimo, kod kuće ili na poslu, preporučujem, nešto je preporučeno šerijatski, a to je da odmah po klanjanju sunneta, čim završite sunnete, klanjate i farze, da se ne bi nešto kasnije ispustilo ili umanjilo. Evo, imamo ovdje još jedno pitanje. Koliko se probudimo pred sami istek vremena za sabah namaz i moramo klanjati prvo farz pa sunnet, da li u tom slučaju zikrimo poslije dva rekata farza ili tek nakon što klanjamo dva rekata sunneta? Ovako, ako se neko probudi neposredno prije izlaska sunca, recimo, samo radi lakšeg pojašnjenja, da kažemo da sunce izlazi tačno u 6 sati. I probudi se neko u 10 do 6. Znači, treba mu da se abdesti ili eventualno da prije toga ode još u WC zbog nužde. Da se abdesti, treba mu da klanja. Što znači da će u tom vremenu ili za te stvari prije namaza izgubiti ili utrošiti 5-6 minuta. I onda mu ostane 5 minuta da klanja namaz. Hoće li tada klanjati pritvrđene sunnete prije sabahskog farza? Neće. Zašto? Zato što velika je vjerovatnoća da neće stići klanjati farz, namaz, na vrijeme. Tako da kada ne može da stigne da klanja i sunnete i farze, mora da ispoštuje namazski vakat tako što će klanjati farze, pa onda ako želi, nakon što sunce izađe i nakon što odskoči u odnosu na horizont, odmakne se od horizonta, onda može naklanjati, ukoliko hoće, sabahske sunete, i to je propisano da se uradi kod dosta učenjaka. Dakle, tada naklanja sunete, ali neće u tom slučaju klanjati sunnete ili zikrit ili učiti neke dove da ne bi zapao u zabranjenu zonu, a to je da ne bi ušao u istek namaskog vremena. Da ne bi se izašlo iz namaskog vremena, jer tada nije dozvoljeno klanjati. Što znači? Kada čovjek u takvom slučaju klanja sabah u zadnjim trenucima i završi se sabah namazom, dozvoljeno je i propisano je da zikri poslije sabah namaza, ono što se zikri poslije farza, i poslije toga može da zikri jutarnji zikr, i poslije jutarnjeg zikra onda može, tada će već nastupiti dozvoljeno vrijeme, naklanjati ona dva rekata. Nadam se da smo malo pojasnili, pošto je u BiH iftar ranije. Dobro. Tako smo i rekli. Evo, neko kaže, klanjam dva rekata svaki put kad uzmem abdestu, ima Allaha što nam je dao čistu vodu,
Je li ispravno i prije sabaha dva rekata da nam Allah podari dobro u tom danu i poslije njega? Nema potrebe da klanjate posebne namaze da vam Allah podari ovo ili ono. Nema potrebe za posebnim namazima. Dakle, u nekim knjigama to se naziva salatul hađe. Da čovjek klanja poseban namaz u kojem će tražiti da mu Allah želešanu da, da ga Allah sačuva, da mu Allah ispuni nešto. A to je propisano da se radi u sunnetima prije farza ili u farz namazima. Ali hajde, evo, pošto neko ne zna da prouči dove na arapskom jeziku, a neki su učenjaci rekli da nije dozvoljeno u namazu na drugom, osim arapskom jeziku, da se uče dove, reći ćemo, nemojte u farz namazu učiti nikakve dove mimo arapskog jezika. Evo vam dobrovoljni namaz. U dobrovoljnom namazu možete proučiti dovu za ono za što hoćete. Ne morate dodavati. Zatim, što se tiče sabahskog namaza, Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam je rekao: La salate ba'de subhi illa rekatein. Nije dozvoljeno, kaže poslanik alaihi salatu wasalam, da se nakon nastupanja sabahskog vremena od nafila klanjaju osim dva rekata. Tako da kada nastupi sabahsko vrijeme, mogu se klanjati samo dva rekata sunneta i poslije toga farzi. Nije propisano da se klanja više od toga. Jedini izuzetak je kada čovjek klanja u kući sabahske sunnete i onda krene u džamiju, da tada klanjate hijetul mesdžid kod jednog dijela učenjaka. A nije propisano da čovjek klanja dva rekata sunneta ili da klanja na filu nakon što nastupi sabahsko vrijeme, pa onda da klanja sunnete, ili nekoliko rekata na file, dva, četiri, šest, pa onda tek da klanja sunnete, pa onda poslije toga farze. To nije propisano. Dakle, to nije ispravan postupak i molio bih da pokušate da to ne radite. Kao što je rekao poslanik alejhi salatu vesselam, nemaju ili ne klanjaju se dva rekata poslije sabahskog ezana ili poslije nastupanja sabah namaza. Odnosno, tačnije, nema namaza poslije nastupanja sabahskog vakta osim dva rekata na file, ko hoće na filu klanja, to su pritvrđeni sabahski sunneti. Allah dao svako dobro. Molim Allah dželešanu da vam se smiluje, da vam ukabuli vaš post, vaše ibadete, da vam poveća vaše znanje, da vam poveća ljubav prema Allahu dželešanu, da vam poveća imanu Allahu dželešanu i da vam podari da vam sva djela koja budete radili i u Ramazanu i nakon ovog Ramazana budu što više kabul i da budemo od onih koji će možda nekada uraditi neko djelo s kojim će se Allah dželešanu dičiti pred melecima za to djelo. Amin ya rabbel alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.